U mesecu oktobru koji je posvećen preduzetništvu i u nedelji koja je posvećena malim i srednjim preduzećima, ova konferencija posvećena ženskom preduzetništvu je centralni događaj. I odmah pitanje zašto je tako? Zato što je ovo neiskorišćena snaga, velika mogućnost i potencijal i potrebno je dati podršku da bi žensko preduzetništvo stalo rame uz rame sa svojim kolegama muškarcima kako bi daleko intenzivnije i jače u oblasti preduzetništva doprinosile i svojim porodicama i same sebi, ali i društvu u celini.